benzina, osim municije, zolja, osa, pa čak ima Mivković Vinčentija izjavu u Loparama 95. da je paket trotila TNT-a natovario iz magacina sa 2 rupovke i 2 minobacača. Znači, ljudi, da mi je da shvate ljudi u Beogradu, meni je dojadilo da mi pričamo o sebi. Nema više volje, ja ne znam hoću li više doći da govorim. Da mi je da zna Beograd, Banja Luka, Zagreb i da mi je naše čaršije da znaju. Jer zbog njihove stigme i podvale, sad su počeli ljudi u Sarajevu misli da su mi Belajđe. A da kamli u Banja Luci, Bijelji, ne znam ko. Evo taj Simo Tuševljak što je bio drugog. On opet tu spominje kolonu i tako. On ne može ljudi nisu tamo pobijeni. Oni su izginuli od eksploziva i požara. Kad su naši momci odgovorili, mora braniti svoj život, pucaju pijani rezervisti. To je se zapalilo. Kad je počele eksplozije, gorivo, prenijelo se na kamione, 9 stanova je zapaljeno. Pa to je bježalo svako, kakav bolan, i milicija, i vojska, i svi su bježali. Nakon tog trenutka sve se čini da se vatrogasnim službama pomogne, da se hitnim pomogne i Doma zdravlja i kliničkog centra, a policija osim što pomaže, osim što su ranjeni ljudi s tablicama koji su regulisali saobraćaj, dijete jedno malo ranjeno, neki grbić mali, dijete od godinu dana i nešto, činimo sve da dovučemo doktore i sestru Bjanku, jel tako, koja nam daje brojeve od neurohirurga, onog otišao u Evropu, kako se Milo Stanišić, do ovog malog što je na televiziju, žrtva je krivac, sve te doktore Zera Durakovića vozi na bolnicu da se pomogne, pomaže ljudima u najtežim trenucima, u nemogućim, a oni granatiraju i ubiju nam Liju i još 2 rezerviste pred Partizanom. Prve granate počinju u Tuzli, prve sirene počinju, znači ti pomažeš, da ljudima pomogneš, da to smiriš. Mladen ide i još 2 ljudi, Ašanin, Vukosav, pokojni, i još jedan idu da to smire. Ljudi idu tamo u vatru, idu, pregovaraju s tim Ozrencima da je to divljanje, da to nema smisla, da to treba smiriti i slično. U takvom ambijentu mi smo sutra pustili 200 naoružani ljudi. To mora doći do njih da kažemo, mi nismo htjeli čak ni da razoružamo te ljude. Sličnim naoružanjem pustili smo 2 autobusa i nekoliko kamiona da idu iz ovog grada. Nismo ustavljavali ničem. A mi imamo depeše, kako kažu, muške civile u logor pod firmom ko zamjene će vršiti. A znamo kako ste zamjene završavale. Znači, ovaj grad, ovi građani, ova vlast poštovala je zakone, obezbijedila najveće civilizacijske vrijednosti u najsloženijem, dramatičnom, nemoguće dramatičnom vremenu. Samo oni koji su u logorima Batković i ostalima, jer ovo je sjedište Severišće Bosne. Imamo sada da je Zvornik najveće stratište. Teško je Prijedoru, teško je svima, ali u Zvorniku je najviše ljudi pobijeno. Znači, uvijek 15. maj treba gledati u kontinuitetu. Evo, ovih dana ste gledali Bijeljina šta je radio, pa onaj novinar iz Engleske koji govori o onih svirepim ubistvima civila. Gledali ste 1000 je njih za jedan dan u Zvorniku, u Brčkom, kako je Brčko 1. maja, 7. i 8. Zvornik, Bratunca. Evo, sad je ovo Bratunac juče i danas, aktuelno. O Vlasenici, da ne govoriš ovo ovamo, Šamac i sve okruženje Severične Bosne. Kad sve to na neki čovjek analizu napravi, pogleda, grehota je da ne zna mladost, da ne znaju intelektualci šta se stvarno desilo, da se ne podmeće ovo što se radi i sa Ilijom, hvala Bogu je to pobjedio, ali 3 godine morao čovjek biti u kazamatu, nema, ko će mu platiti život sve to. Evo ja i Selin ne možemo 15 godina djecu obići unučad, rađaju se, školuju se, akademski građani titulu dobijaju, ne možeš, ti si u logoru, u kućnom pritvoru, čekaš, volio bi jednom da kažu u čajlbu. Znači da ima išta podlo, krimogeno, u pomisli, a kamoli u kakvom planu, pa nisu tuzlanski Srbi i ne znam, ostali građani, pa čak i Bošnjaci, mislite da bi čuvali neku zavjeru ili urotu, kako je čuvali nekog zloču, pa davno bi to ošlo u Hag, davno bi to se na bilo koji način isplivalo. Zato molim vas,
pošto ste ovdje, dajte ovu istinu da ide snažnije. Dajte zbog pomirenja, zbog istine, da nam ne ostavljaju hipoteku ovom gradu i našoj mladosti. Hvala vam. Ovo je doista čas istorije, a Nikola Slavuljica 90. godina bio je također pripadnik MUP-a kao i Meša Bajrić, MUP-a koji se nije podijelio po nacionalnim šavovima, što također treba istaći i za sam grad. U Tuzli nije bilo prebrojavanja ko je Srbin, ko je Bošnjak, ko je Hrvat. Bili smo jedna vojska, jedna duša i tome zahvaljujući sigurno možemo reći da je bilo uspjeha i da smo dočekali ovaj trenutak da pričamo o onome što je bilo i što je istina. Policija je dala značajan svoj doprinos i u onoj bitci na Brčanskoj Malti, a Nikola Slavuljica će o svemu ponešto reći. Ja vas sve skupa pozdravljam. Drago mi je da se nalazim u ovom društvu, da tako kažem. Zahvaljujem se organizatorima koji su došli na ideju da se ovakav jedan razgovor organizuje sa ljudima, tako reći, iz prvih redova 15. maja 1992. godine. Iako me Renjin predstavio, možda me neki ne znaju, samo ću kratko reći da sam se u ovom društvu našao drugog dana po održanoj vanrednoj sjednici Skupštine opštine koja je bila, da tako kažem, odlučujuća kada je riječ o pripremama Tuzle za odbranu. To je bilo 4. april i kada sam čuo zaključke sa te sjednice, prvo što mi je bilo, otišao sam do Meše, pitao ga trebam li mu. Meša je rekao odmah treba, tako da sam se i ja našao u onom društvu, mogu reći, koje je zaslužno za, da tako kažem, sve ono što se događalo u odbrani Tuzle, koja je praktično počela i prije 15. maja 1992. godine. Govoreći o 15. maju 1992. godine i događajima na Brčanskoj Malti, koji su sada već dio svijetle tuzlanske istorije i prošlosti. U tim turbulentnim vremenima tuzlanska vlast i policija su imali izuzetnu hrabrost, odlučnost, znanje i sposobnost da shodno opasnosti koja je prijetila po grad Tuzlu i njene žitelje, da na sebe preuzmu u takvim vremenima obavezu i odgovornost priprema i organizacije odbrane Tuzle od očigledne agresije koja se pripremala i da spriječi neprijatelja da uđe u Tuzlu. Sva događanja u Bosni i Hercegovini i oko Tuzle, pogoršanje bezbjednosne situacije ukazivala su na to i pored otvorene destrukcija u vijeću od strane vijećnika, prije svega SDS-a, koji su pored javnog isticanja svojih stavova imali i, da tako kažem, konspirativne kontakte u cilju iznalaženja ljudi koji će blokirati rad opštinskog vijeća tada. Jedan od tih zacrtani da im blokiram ono što se donose, one odluke koje su bile afirmativne i potrebne, bio sam i ja. Ja su me našli, ja vjerujem da će se sjetiti prije svega načelnik Predrag Nikolić i još jedan njegov saradnik, zvali su me telefonom da se nađemo i kad sam se našli, pošto sam ja poznavao njega kad je bio mali, a majka mu je bila direktorica biblioteke u Tuzli, pa i preko toga smo se poznavali, on i taj njegov pajtaš
mene su pokušali da ubijedim da im ja, pošto sam ja već bio u MUP-u, da im ja pronađem, odnosno da im donesem podatke koliko i kakvog naoružanja ima MUP, odnosno tada opštinski SUP, odnosno stanica javne bezbjednosti. Ja sam nešto rekao što ne bi nikada ovdje ponovio i jednostavno sam na kraju rekao, ako ste došli po to, jeste dvojica, ali vas se ne bojim i nemojte slučajno da dođete da se obratili na pogrešnu adresu. I marš od mene da vas više ne vidim. Dakle, hoću da kažem, a znao sam još 2 čovjeka kod koji su oni pokušavali, dakle, na taj način da dođu do podataka, koliko i kakvo naoružanje ima i tako dalje. Dakle, to su vremena kada su vrlo turbulentna i kada je trebalo, kao što sam rekao, imati hrabrosti, znanja i umjeća da se suprotstavi, iako je mirnodopsko nekako vrijeme, ali u pripremi ratno, da se suprotstavi takvim vremenima. Ove destrukcije, naravno, imale su relativan utjecaj, ali su bile opasne. Organi gradske vlasti su u tome uspjeli da sve rješenja i prijedloge koji su donijeli, da ih počnu realizovati među građanima za dobro Tuzle. Te odluke koje su donešene, prije svega donešene su u skladu sa važećim zakonima i ustavom tadašnje Bosne i Hercegovine. Iako je Tuzla bila važna strateška tačka potencijalnog i budućeg agresora, jer je prvo kroz Tuzlu prolazila transverzala koju su oni zacrtali od Beograda preko Bijeljine, preko Tuzle, preko Doboja, Banja Luke do Knina. To je jedan od rezultata razgovora Miloševića i Tuđmana. Dakle, zbog toga je bila Tuzla značajna, kao i činjenica da je Tuzla bila i tada jedan vrlo jak industrijski centar. Kako su imali informacije, jer kažem, imali su i određene svoje ljude u gradu Tuzle, imali su informacije da se u Tuzlu neće moći ući, jer mnogo bi toga koštalo i od žive sile koja bi ušla, pa preko tehničkih sredstava koje bi ubili. Tuzlaci su već bili dobro organizovani i kako bi su mogli bez vlastitih gubitaka, ako bi neprijatelj ušao, da im se suprotstave. Kod građana Tuzle raslo je povjerenje u lokalnu vlast, kao i u miliciju koja se maksimalno organizovala i koja je imala multinacionalni sastav. Bilo im je jasno da su Tuzlaci organizovani, spremni i odlučni braniti svoj grad i da su skoro u potpunosti kompaktni u toj namjeri. Pored postojećeg organizovanja rezervnog sastava milicije po mjesnim zajednicama, to je već Meša nešto rekao, još više je kod građana stvorilo osjećaj sigurnosti i istovremeno i posticalo da se i lično uključe u odbranu. Ovakva organizacija policije, pripreme i odluke lokalne vlasti i način rada nije dozvoljavao stvaranje paravojnih formacija i mahalskih vojski, što je bilo vrlo važno imajući u vidu danas negativno iskustvo u Sarajeva prije svega, gdje su mahalske vojske bile, gdje se pljačkalo, gdje se stvarala svaka mahala imali svoju vojsku i tako dalje. I u nekim drugim centrima. To su praktično bili remetilački faktori i crna mrlja u odbrani Bosne i Hercegovine. Također nije bilo pljački, pogotovo većih društvenih preduzeća, jer su ista stavljena pod zaštitu stanica milicije i raspolaganje Savjeta za narodnu odbranu. U kasnijim vojnim dejstvima, kada je agresor otvoreno napadao Tuzlu, nisu se usudili ući u grad, nego je cijelo vrijeme rata Tuzla
izložena bila artiljerijskom dejstvu. To je imalo za posljedicu stradanje mnogih Tuzlaka, a posebno žalosno 25.5.1995. godine. Kao i rušenje i oštećenje mnogih građevinskih objekata. Tuzlaci su odbranili svoj grad i odbranili svoj način života, svoju slobodarsku tradiciju i zajedništvo življenja. Neki nam na tome zavide, a mnogi nas poštuju i cijene i uvažavaju. Time se Tuzla ponosi u neizostavan i pijetetan odnos prema onima koji su izgubili svoje živote u ovom suludom ratu. Organi gradske vlasti su uradili tada veliku stvar, imajući u vidu da je okolo sve što se dešavalo se zbog slabosti. Imajući u vidu prije svega jedan primjer, to je Bijeljina, ulazak Arkana, da nije bilo ovakve snage kada je riječ o rukovodnom sastavu i u opštini i u MUP-u, odnosno u stanici javne bezbjednosti. Arkan i slični došli bi i do Tuzle. Stari Spartanci su imali svoj termopil. Mi Tuzlaci imamo Brčansku Maltu. Sa pravom možemo postaviti pitanje kakva bi danas izgledala politička karta Bosne i Hercegovine da Tuzlaci, a prije svi policajci, nisu 15. maja 1992. godine odbranili Tuzlu. I u kakvoj bi se enklavi Tuzla nalazila. Očekivali smo tih dana da je vojna kolona iz kasarne Husinska buna u miru izađe iz Tuzle kao što su i prije mnoge motorizovane kolone prolazile kroz pripadnika Jugoslovenske narodne armije, prolazile kroz Tuzlu bez ikakvih problema, iako je od strane srpskih vojnika iz vozila u nekoliko slučajeva bilo provokacija i pucanja na vjerske objekte i druge objekte u gradu Tuzle. U to vrijeme jedina organizovana i oružana snaga u Tuzli je bila policija, koja nije u skladu sa važećim zakonima o unutrašnjim poslovima bila spremna za takvo dejstvo, nego je osnovni zadatak po zakonu je bio zaštita građana i njihove imovine, zaštita javnog reda i mira i društvene imovine. Međutim, imajući u vidu situaciju kakva se spremala i kako su napravljene procjene od strane rukovodećih ljudi, morali su preuzeti na sebe i obavezu da, iako su educirani kroz svoje školovanje za druge aktivnosti, da se i spreme za vrlo kratko vrijeme za odbranu Tuzle i napad stvarnog neprijatelja. I toga dana, 15. maja, Tuzlaci su se nalazili, odnosno policajci su se nalazili na redovnim, svakodnevnim zadacima, imajući u vidu da je i na vanrednoj sjednici vijeća da je formiran još veći broj policijskih stanica po mjesnim zajednicama, znači bilo je dovoljno. Iznenada je iz kasarne Husinska buna krenula praktično kolona vojnika bez najave, znači suprotno onom dogovoru. Odmah po izlasku iz kasarne raspušteni, pijani vojnici i rezervisti počeli su iz vozila da pucaju po objektima, građanima i policajcima. Kada je zaprijetila opasnost stradanja građana Tuzle, objekata i policije, a zatim i ulaska vozila sa vojskom naoružanom u grad, policajci su hrabro i odlučno stali pred njih, zaustavili napad i na vatru odgovorili vatrom. To je napadačima i agresoru od strane policije Tuzlanskog kantona bio non pasaran. Iznenađenje koje je policija na taj način učinila i hrabro se suprotstavila bilo je praktično tako da je blokirala ono što je vojska prema svom komandantu zamislila.
to je da krene u grad. Više hrabrosti, smjelosti, odlučnosti da odbrane svoj grad, svoju Tuzlu, pokazali su policajci i naknadnim sukobima sa neprijateljem. U takvoj situaciji šta je preostalo nama Tuzlacima, a posebno policajcima koji su bili na prvoj liniji, nego da se branimo. Na tome nam ne može niko prigovoriti, a najmanje oni koji su nas napadali. Svi oni koji su toga dana učestvovali u odbrani Tuzle, a posebno poginuli, zaslužuju našu zahvalnost i trajno sjećanje. Mi razumijemo bol i tugu oni čiji su snovi, odnosno čiji su sinovi poginuli na Brčanskoj Malti. Upravo zbog toga je nama Tuzlacima veoma stalo do toga da roditelji porodica i rodbine nastradalih srpskih vojnika dođu do spoznaje o istinitosti krivnje za stradanje njihovih sinova i muževa na Brčanskoj Malti. Poručujemo njima i onima koji su vodili i eventualno možda će voditi tužbene procese da su prave adrese za optužnice u vezi nemilih tragičnih događaja na Brčanskoj Malti 15.5.1992. njihovi političari i vojne starješine iz toga doba koji su zaslijepljeni nacionalizmom, genocidom i secesionizmom odveli svoje vojnike u situaciju da napadaju Tuzlu, da ubijaju i budu ubijeni od onih koji su se branili. Za posljedice ne mogu biti odgovorni oni koji su se branili, izbranili svoj grad i građane, nego oni koji su napadali i oni koji su to naredili. Tuzla i Tuzlaci su i u toku Drugog svjetskog rata branili svoje dostojanstvo, humanost, svoju tradiciju u zajedništvu, antifašizma, jednakost i svih naroda koji u njoj žive, demokratiju, nacionalne vjerske slobode. Ostaće svijetao primjer muftije Kurta koji je spašavao srpske prvake od ustaške vlasti i u ratu 1992-1995. Tuzla i Tuzlaci su čuvali svoje dostojanstvo, humanost, svoju tradiciju zajedničkog života. Kada je granatirana pravoslavna crkva, koja je granatirana sa srpskih položaja, lokalna vlast je odmah naredila da se počne sa opravkom krova, što je i učinjeno u vrlo kratkom vrijeme. Tako je sačuvan objekat istorijskog nasljeđa i kulturne baštine srpskog naroda i Tuzle. Sastav tuzlanske policije koja je branila Tuzlu na Brčanskoj Malti je također bio multietnički i nismo se poveli za onim primjerima koji su u Sarajevu se događali da se podijeli prema nacionalnoj strukturi i policija čak, iako je vojska to već uradila. Tuzla postaje poželjen grad. To je zasluga onih heroja sa Brčanske Malte koji nikada nećemo zaboraviti. Naša budućnost nije budućnost zatezanja užeta, prijeki i namrknuti pogleda, udaljavanja od drugih i neosnovanog optuživanja drugoga. Naša budućnost je čuvanje tradicije zajedništva, slobodarskog duha, uvažavanja i poštovanja nacionalne, vjerske i kulturne različitosti, njegovanja tradicije, antifašizma, otvorena i korektna saradnja, razumijevanje i uvažavanje, poštovanje i čuvanje, sjećanje na prošlost i obezbeđenje sigurne, mirne budućnosti i za sve građane. Naš etički životni kredo je mir, a ne rat. Ne napadati drugoga, ali odlučno braniti sebe i svoju Tuzlu. I pri kraju, jer iz naše davne, bliske, slobodarske prošlosti to potvrđuju. Otvoreni smo za svaku vrstu saradnje koja obećava napredak, bolju budućnost, dobrosusjedske odnose, na obostrano zadovoljstvo, za dobrobit svih naših naroda i građana.
to očekujemo i od druge strane. Zahvaljujem. Nećete mi zamjeriti, ja sam na svoju ruku promijenio raspored govornika, htio sam da nekakav kontinuitet održimo. Trebao je govoriti dr. Hilmir Hadžiefendić, ali evo sada je na redu. Sjećamo se tih vremena kada su doktori i medicinari, odnosno uposlenici kliničkog centra u Tuzli nazivani heroji u bijelom. Doktore Hadžiefendiću, jedan ste od tih heroja, a u to vrijeme imali ste problema sa kadrovima. Mnogo ljudi je otišlo i bili ste oslonjeni na minimum kadra i angažovali ste i nesvršene ljekare i medicinare, sve oni koji su mogli biti od pomoći. Izvolite. Prvo bi se zahvalio organizatoru na poziv. Ovo je prvi puta od rata da su nekog ljekara iz onda medicinskog, kasnije kliničkog centra pozvali da bar nešto kaže o ljudima koji su 1992. godine bili u bolnici. Ne samo mene kao predsjednike kriznog štaba, nego bilo kog ljekara. Zato se zahvaljujem svim onima koji su organizovali ovo, a vas srdačno pozdravljam u svoje lično ime. Kako je stanje u medicinskom centru bilo, vi znate kakva je ta organizacija zdravstva bila. Od Soura pa preko Doura. Napadom u Podrinju mi smo se raspali. Svi domovi zdravlja su svako zase, fakultet zase, medicinska škola zase, zavodi. Mi koji smo radili u bolnici Gradina dogovorili smo se da sve bolnice stavimo po jedan krizni štab da bi sačuvali medicinski centar, tada se tako zvao. Na čelu toga kriznog štaba ja sam postavljen. Koliko sam uspio, to svi znaju ili ne znaju. 15. maj je nas zatekao jako siromašne. I logistički, i opremom, i svima. Nešto pre napada mi smo uspjeli prije pada Doboja da izvučemo nešto sanitetskog materijala i lijekova iz Doboja, odnosno iz Bosna lijeka. Onda čujemo od građana da se iz Jugofarmacije i svaku noć izvlače lijekovi i sanitetski materijal. Ja sam zamolio krizni štab da spriječi to izvlačenje lijekova iz Jugofarmacije. Zaista oni su to i spriječili. 15. maj osvanuo je, odnosno 16. sa 115 ljekara manje u kliničkom centru, u bolničkom centru. Sa velikog broja sestara su otišli. Šta smo mogli uraditi? Ja se divim i zahvaljujem se svim ljekarima koji su ostali da su takav jedan ogroman posao i rad uspjeli da obave. Kako? Radili smo 24 na 24 sata. 24 sata smo radili, a 24 kao bi se odmarali, a iz bolnice ne možete otići ujutru 7 sati. Prije 12 sati nemoguće otići zbog završenja svojih poslova. Imali smo nesebičnu pomoć građana Tuzle. Zaista nesebičnu pomoć. U svemu onome što su oni mogli da nam daju. Bolnica u toliko rata, bar dok sam ja gore bio, nikad nije ostala ni dana da nije imala dovoljno zalihe krvi. A to je jako važno. Zatim, zalihe lijekova po skloništima našim, svi su donijeli gore nama.
Naravno da je jako malo koristi smo mi imali od toga, ali to je bio gest pomoć bolnice. Ako vam kažem da su u toj zalihi lijekova našli žensku falu i radion, znači da nikada ta zaliha lijekova i sanitarskog materijala po skloništima nije obnavljana. Kako smo se još snašli? Hvala Bogu da je radio medicinski fakultet, da je radila medicinska škola, da smo kadrove, apsolvente, studente 5. godine uspjeli i oni su se dobrovoljno javili da rade s nama u bolnici. Naravno, dobijali smo pomoć iz domova zdravlja, dobili smo pomoć sa drugih klinika prema hirurgiji, jer je hirurgija bila tada najopterećenija. Kako je bilo stanje u okolini? Formirale su se ratne bolnice. Međutim, formirale se iz kadra bolnice, nas. Znači, mi smo bili baza za formiranje svih ratnih bolnica, od Mauče, Gradačca, Gračanice, Teočaka, Kalesije, Olova, pa čak smo pomagali i u Hrasnom, Mostaru, svima onima kojima smo mogli, mi smo pomogli. Sa kadrom i opremom iz bolnice. Problem ishrane u samoj bolnici bio je gotovo nepremostiv. Mi smo dnevno spremali preko 11.000 obroka. 2.500 ranjenika i bolesnika, 1.800 zaposlenih u jednoj smjeni i svi su oni trebali da dobiju 3 obroka. Sad možete zamisliti kakav su napor ljudi u medicinskom centru, u kriznom štabu morali da podnesu da se to sve obezbedi. Moram se zahvaliti rudniku Krijeka, rudniku Đurđevik, što nas nikad nisu ostali bez uglja. Pekari, Tuzlanskoj, koja ne se snabdjevala hljebom, a moram i to kada smo donijeli jednu hrabru odluku, da svaki zaposleni tog dana koji radi dobije jedan hljeb. Vi sad kad to čujete, vi smiješno dali hljeb radniku. Vjerujte da su ljudi dolazili na posao da dobiju taj hljeb. Takva je bila situacija 1992. a to ko je bio s nama i u gradu zna. Drugo, ja se moram zahvaliti Radio Tuzli, radio amaterima, pogotovo u onom periodu kad smo bili blokirani. Naš voditelj zna da smo zahvaljujući kontaktu Radio Tuzli i radio amatera obezbedili krv za naše ranjenike u Splitu. Tamo je ležalo neki naš ranjenika. Krizni štab grada obezbedio nam je kontakt sa Slavonskim Brodom, pa smo tu prije pada koridora uspjeli da neke lijekove dovučemo. Pa sa iz Splita, pa iz Karlovca, pa iz Zagreba. Te sve kontakte omogućio nam je krizni štab opštine Tuzla. Tada se jednostavno raspale neke organizacije. Svu brigu o napuštenoj djeci preuzela je bolnica. Slanje ranjenika u Češku, u Iran, u Zagreb, sve je preuzela bolnica. I mi smo stali na čelo svih tih dešavanja, tako da smo pomogli i našim ranjenicima i našim bolesnicima. Krizni štab je nam zaista pomagao. Nije mogao nam obezbediti hrane, jer i oni nisu imali.